Očekuje se da će Egipat uskoro na nekoliko sati za strane državljane i stanovnike Gaze koji imaju dvojno državljanstvo otvoriti granični prijelaz Rafah na južnom dijelu Gaze. To će značiti bijeg iz rata za ograničeni broj Palestinaca. Ali većina od 2,3 miliona stanovnika Gaze ostaće zarobljena u ratom razorenoj enklavi. Međutim, to nikada nije bio normalan, potpuno otvoren granični prijelaz. Tokom godina bio je zatvoren danima, sedmicama i mjesecima. Kada se otvori, često je isprekidan i može se iznenada ponovo zatvoriti. Ko i na koji način kontrolira ovaj prijelaz, analizira stručnjak iz oblasti odbrane i bezbjednosti Ivan Miletić. Granični prelaz to je jedan jedini prelaz koji je između Egipta i Gaze, pojasa Gaze, međutim njega kontrolišu Izrael i Egipat. To je dogovor koji je postignut davno, pre nekoliko decenija. Međutim, ono što Egipat govori je da oni bi radije da pošalju pomoć palestinskom stanovništvu, doveli su veliki broj kamiona, ali za uzvrat oni traže bezbednost, odnosno da Izrael ne bombarduje taj deo Gaze, jer postoji opasnost za, ako ništa drugo, vozače kamiona koji mogu da poginu dok isporučuju tu humanitarnu pomoć. Ako bi oni otvorili prelaz i ako bi došlo do egzodusa velikog broja Palestinaca, velika je verovatnoća da se oni nikada ne bi vratili na tu teritoriju i onda bi Egipat morao da se suoči sa nekih dodatnih 2 miliona izbeglica, što baš nijedna zemlja ne bi želela da joj se tako nešto dogodi. Tako da tu Egipat ima svoj deo uloge, ali to je sve vezano sa nekim pređašnjim pregovorima iz davnih vremena koji su uspostavili sam pojas Gaze i potrebu za uspostavljanjem palestinske uprave na toj teritoriji. Problem je nastao onog momenta kada je Hamas preuzeo tu teritoriju i kada ne želi da razgovara sa palestinskim vlastima i praktično mi imamo da na pojasu Gaze se ni ne sprovode odluke palestinskih vlasti koje sede na zapadnoj obali i to kreira veliki problem koji je doveo do ovakve radikalizacije, jednog vrlo lošeg stanja ljudi koji žive na toj teritoriji, radikalizacije mladih ljudi, velike mržnje i svega onoga što se desilo sa tim terorističkim napadom od pre nekoliko, od sada već više od nedelju dana. Savjetnik Bijele kuće za nacionalnu sigurnost Jake Sullivan rekao je 15. oktobra da će administracija američkog predsjednika Joe Bidena ove sedmice tražiti od Kongresa odobrenje za pomoć u iznosu od $1 milijardu Izraelu i Ukrajini. Američki mediji izvijestili su prošle sedmice da je Bidenova administracija raspravljala o paketu vojne pomoći za Izrael od $2 milijarde nakon što je Hamas 7. oktobra izvršio invaziju na zemlju izazvavši rat. Bidenova administracija nastoji da poveže izraelsku i ukrajinsku pomoć nakon što je manjinska grupa republikanaca u predstavničkom domu prošlog mjeseca srušila paket pomoći Kijevu vrijedan $6 milijardi.